trojni ugovor koji je 8. juna prošle godine potpisan između Doma zdravlja, Opšte bolnice Subotica i Instituta za kardiovaskularne bolesti Sremska Kamenica, a koji je za cilj imao brzi savremen pristup u lečenju pacijenata sa akutnim infarktom srca, trenutno je obustavljen. U obrazloženju za prekid saradnje Instituta Sremska Kamenica stoji da je postojeći lager stentova nedovoljan za interventni rad, te je obustavljena saradnja sa svima u vojvođanskoj mreži. Od tada do današnjeg dana je bilo više od 100 pacijenata koji su transportovani na institut, međutim sada s obzirom da je obustavljeno privremeno transportovanje pacijenata, voženo je 10 pacijenata ovaj period, znači dok ne ima transporta na institut, u Opštu bolnicu Subotica. Stent je metalna oprugica koja se pomoću balona i žice stavlja u suženi krvni sud i predstavlja način lečenja bez premca za one koje imaju akutni srčani udar, jer širi krvni sud i trajno rešava problem. Međutim, dok se ne završi postupak javne nabavke ovog ugradnog materijala, pacijenti sa akutnim infarktom srca biće lečeni konzervativnom neinvazivnom metodom u Opštoj bolnici Subotica. Mi lečimo infarkte na stari način, odnosno sa trombolizom, hemijom, faktički otvaramo te infarktne arterije sa trombolitikom. Naravno da je bolje i kvalitetnije i dugoročno sigurno isplativije i bolje mehanički otvoriti zakrčeni krvni sud sa stentom i možda će neko dogledno vreme i Subotica dobiti sredstva i mogućnosti da obavlja slične intervencije kao i u Vojvodini i Kamenica. Kako bi se izbjeglo gubljenje dragocenog vremena na transportu pacijenata do tercijalnog zdravstvenog centra, plan je bio da i Subotička opšta bolnica dobije angiosalu, koja bi omogućila najsavremenije lečenje krvnih sudova. Iako su napravljeni pomaci u obuci kadrova, finansijska sredstva su ta koja predstavljaju najveću prepreku za ostvarenje cilja.